Poslovno-stambeni objekat Sunnyside smješten je na atraktivnoj lokaciji grada Sarajeva. Objekat raspolaže sa privatnim parking mjestima, a ista su direktnim pristupom povezana sa glavnom saobraćajnicom. Cijelokupan objekat pokriven je video nadzornim sistemom i izgrađen je od najkvalitetnijih materijala po najvišim europskim standardima. Protuprovalna ulazna vrata, visoko kvalitetna španska keramika i video interfon donose udobnost i sigurnost u vaš dom. PVC stolarija sa troslojnim izostaklima obezbjeđuje visoku energetsku efikasnost objekta. Prvoklasna španska keramika upotpunjena dizajnerskim elementima i vrhunskom sanitarijom poznate marke Grohe dokaz su savremene i kvalitetne gradnje. Svaka prostorija je zasebno klimatizirana, a svaki stan posjeduje sopstveno etažno grijanje. Besprijekoran pogled na grad Sarajevo čini ovaj objekat idealnim mjestom za opuštanje i uživanje. Objekat je smješten u sarajevskom naselju Sedrenik u neposrednoj blizini svih historijskih i kulturno-zabavnih znamenitosti grada Sarajeva. U ponudi poslovno-stambenog objekta Sunnyside nalazi se 13 stambenih jedinica od 32 do 112 metara kvadratnih. Doživite Sarajevo. Sunnyside.